U organizaciji planinarskog kluba Vukan u subotu 1. aprila održan je 8. homoljski maraton. Nakon svečanog otvaranja maratona i pozdravne reči organizatora usledio je start maratona ispred Doma kulture u selu Vitovnica. Učesnici su imali prilike da odaberu dve staze, zahtevniju i dužu stazu od 35 km sa ukupnom visinskom razlikom od 3600 m, tokom koje učesnici prolaze 7 kontrolnih tačaka. Vrh Štubej, vrh Veliki Vranj, izvor Krepoljinske reke, Mijucića pećinu, Hajdučku pećinu, vrh Vrata i vrh Kobilju glavu. Staza ovog maratona je teška i zahteva dobru fizičku pripremljenost. Kao alternativa za manje pripremljene planinare i trkače je staza od 16 km sa visinskom razlikom od 760 m u usponu i isto toliko metara u spustu. Po završetku ove dve akcije najbržim takmičarima dodeljene su zahvalnice, a broj učesnika se iz godine u godinu povećava. Ovu manifestaciju pomogli su Planinarski savez Srbije, Gradska uprava grada Požarevca i Mesna zajednica Vitovnica.